Pripadnici Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo priključili su se akciji i građanima dijelili informativne letke kako bi ih što bolje upoznali o vrstama droga, načinima zloupotrebe, ali i svim negativnim posljedicama konzumiranja droga, rekao je Saša Kablar, načelnik Centra javne bezbjednosti Istočno Novo Sarajevo. Policijski službenici stanice javne bezbjednosti Istočno Novo Sarajevo se priključili istoj i danas na ovom mjestu vrši podjelu letaka i postavljanje plakata sa nazivom akcije Odlučni u suprotstavljanju. Znači, odlučni u suprotstavljanju u borbi protiv zloupotrebe droga i svi vidova zloupotrebe droga, također odlučni i u preventivnom djelovanju i radu u našoj zajednici. Podjela promotivnog materijala organizovana je na svim područjima u nadležnosti Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo. Što se tiče opština Istočno Novo Sarajevo, Istočna Eliđa, promotivni štand je bio ovdje kod tržnog centra u ulici Zmajovnoj. Bilo također na nivou Centra javne bezbjednosti u svim opština Pale, Sokolac i ostale. Međunarodni dan borbe protiv zloupotreba droga 26. jun promoviše kao cilj podizanje nivoa svijesti o značajnom problemu koji droga predstavlja za društvo.